Jedini spas za sve životno ugrožene pacijente kojima je potrebna krv je transfuzija. Da bi se sve operacije u zdravstvenim ustanovama Zlatiborskog okruga odvijale bez zastoja, a svi pacijenti bili adekvatno zbrinuti, služba za transfuziju krvi opšte bolnice Užice u svakom trenutku mora raspolagati sa dovoljnim zalihama krvi. Ovoga puta će nam se pridružiti toj akciji Udruženje boraca Narodnooslobodilačkog rata od 1941. do 1945. odnosno njihovi potomci i simpatizeri, koji će na ovaj način pokazati dobru volju i odličan primer svima drugima da se na neki način i danas, i ako nismo u borbama i ratovima, može pomoći ljudima i mogu spasiti životi, zato što zaista, i to nije fraza, svaka jedinica krvi spašava bar jedan život, jer onaj ko mora da primi krv, on nije mogao ni na koji drugi način da se izleči, znači da bi došao do ozdravljenja, mora da primi krv. Tako da svaka jedinica krvi zaista spašava bar jedan život. Akciju u utorak 7. februara u prostorijama Nacionalne službe za zapošljavanje u periodu od 11 do 14 sati zajednički organizuju Služba za transfuziju krvi Užice i Crveni krst Prijepolje. U ovom momentu u Službi za transfuziju krvi možemo da kažemo da imamo zadovoljavajuće količine krvi svih krvnih grupa. Prošao je taj januarski deficit bez većih problema, zato što smo se u decembru jako dobro pripremili. Bilo je malo nedostataka početkom januara, negativnih krvnih grupa, ali u ovom momentu imali smo dobre akcije protekle nedelje i pre toga. Tako da u ovom momentu možemo da kažemo da su količine na nekom zadovoljavajućem nivou, naravno. To nikad ne mora da bude trajna informacija, zato što povećana potrošnja krvi u jednom danu može da dovede do nedostatka neke, pogotovo od retkih krvnih grupa, ali čak i ovih najčešćih. Prijepoljsko udruženje boraca, potomaka i poštovalaca Narodnooslobodilačkog rata od 1941. do 1945. godine se priključuje akciji u spomen na 7. i 8. februar 1942. godine, datum prelaska više od 3000 partizana preko Lima. Oni pozivaju svoje članove, simpatizere i sve sugrađane i sugrađanke da se odazovu pozivu i daju krv.